Nastavljamo sa komentarima Biblije. Stigli smo do knjige Jezdrine. Jezdra i Nemija ili Nehemija su dve vrlo važne ličnosti u istoriji Božeg naroda. U vreme Jezdre i Nemije ili Nehemije, to su dve poslednje knjige koje ćemo čitati u prvom delu Biblije. Njih dvojica su bili glavni u ispunjenju proročanstva vezano za povratak Judejaca, ili pravilnije Judejaca i pripadnika Venijaminovog plemena, pošto su ta dva plemena za vreme cara Navuhodonosora bila proterana u Vavilon, i sada u vreme Persijskog cara, kada se navršilo 70 godina koje je Bog prorekao da će se desiti kao kazna, oni se sada vraćaju u Judeju i dobijaju dozvolu da sagrade grad Jerusalim i da sazidaju hram koji je razorio vavilonski car Navuhodonosor. I taj hram koji će oni da sazidaju, to je takozvani drugi hram. Prvi hram je onaj koji je zidao Solomon, a sada se zida drugi hram. I taj drugi hram će kasnije biti razoren u prvom veku. I evo čitamo opis tih događaja vezano za povratak Judejaca i pripadnika Venijaminovog plemena u Judeju, odnosno Jerusalim, i da vidite kako su tekli ovi događaji. Ovo je vrlo bitno. Ovo je direktno prst Božji. I ovo je jedan jako bitan događaj gde možemo da vidimo kako se Bog meša u tok ljudske istorije. Kako se Bog meša u istoriji i kako i danas može da se meša. Prvo poglavlje, prvi stih, knjiga Jezdrina. Prve godine Kira, cara Persije, da bi se ispunila Gospodnja reč objavljena preko Jeremijinih usta, Gospod je podstakao duh Kira, cara Persije, i on je po celom svom carstvu usmeno i pismeno objavio sledeće. Pazite, ispunjava se ono što je Bog rekao preko proroka Jeremije o 70 godina robovanja Judejaca i Venijaminovog plemena. I kaže, Gospod je podstakao duh Kira, cara Persije. Znači, Bog podstiče duh cara za ovaj ili za onaj posao. I on je po celom svom carstvu usmeno i pismeno objavio sledeće. Slušajte šta objavljuje persijski car. Ne jevrejski car, ne judejski car, nego persijski car. Kad ga Bog nadahne. Tekst kaže, ovako kaže Kir, car Persije, sva zemaljska carstva dao mi je Gospod, Bog nebeski, i zapovedio mi je da mu sagradim dom u Jerusalimu u Judi. Pazite, neznabožac. Bog koristi neznabožca da uradi delo Gospodnje. Pogledajte kako Bog deluje u ljudskoj istoriji. Kogod među vama pripada njegovom narodu, Božem narodu, judejskom narodu, neka njegov Bog bude s njim, neka ide u Jerusalim u Judi i neka ponovo sagradi dom Gospoda Izraelovog Boga, a on je istiniti Bog. Dom koji je bio u Jerusalimu. Pazite, paganski vladar priznaje ko je istiniti Bog. I ovo je slika budućih događaja. Kada svi današnji i budući vladari ovoga sveta, to su uglavnom sve neznabošci, niko od njih ne zna za Boga, za biblijskog Boga, Boga Tore, za Jahvea. Dolazi dan kada će svi vladari ovo da kažu. Da je Izraelov Bog jedini istiniti Bog. Svakoga ko je ostao u nekom mestu da u njemu boravi, neka ljudi iz tog mesta potpomognu
srebrom, zlatom, drugim priborima i stokom, kao i dobrovoljnim prinosima za dom Božji u Jerusalimu. Znači, svi koji pripadaju narodu, kogod pripada Božjem narodu, njegovom narodu, kaže. On kaže da ne pripada. On kaže da ne pripada njegovom narodu. Da Kir, car Persije, pripada, on kaže jevrijski bog je jedini istiniti bog. Ali neće onda da se preseli u Jerusalim. Neće on presnovicu da preseli u Jerusalim. Ne. Ja priznajem da je to istina, to je tačno, ali ja ne mogu ja tako da živim, znaš. Ja sam naučen drugačije, nema problema. Bog nikome ne lomi slobodnu volju. Bog će njega da upotrebi u onoj meri u kome on njemu dozvoli, u kome čovjek dozvoli Bogu. Onda je bio pametan. On bi rekao, selim prestolnicu u Jerusalim. I direktno se povezujem sa Bogom Izraeljem, sa Jahveom. Da je bio pametan. On nije bio pametan. Dovoljno je ovo što uradio. Dovoljno. Sad pazite, svi judejci su dobili odrešene ruke, slobodni su da se vrate kući. Oni do tada nisu bili slobodni da se vrate kući. Ima tu da radiš, tu si robu, ne možeš da ideš ni levo ni desno bez dozvole careve. Dobije se dozvola da možeš da se vratiš u obećanu zemlju. Jer dolaze teška vremena. I ovo što je persijski car odobrio, to je slika onoga što danas imamo. Da pametan čovek može da se dislocira za teška vremena koja dolaze, dok je još mir. Da se čovek dislocira. Da se pomeri sa mesta sukoba. Jer Persija će biti razorena od strane Aleksandra Velikog. A posle će doći Grčko carstvo. Rimsko carstvo, pardon. Znači, bit će teška razaranja. Tada su ustali poglavari Judini i Venijaminovih otačkih domova, jer su ta dva plemena proterana u 6. veku pre nove ere od strane vavilonskog cara Navuhodonosora. Tada su ustali poglavari Judinih i Venijaminovih otačkih domova, sveštenici i leviti, svi kojima je Bog podstakao duh, i krenuli su da ponovo sagrade Gospodnji dom u Jerusalimu. Ovo je slika i budućih događaja. Kada se bude zidao treći hram, kada Bog bude podigao duh ljudima, čitali smo o tome u knjizi proroka Ezekilja i u drugim proročkim knjigama. Sve ovo sad što čitamo, to je slika i budućih događaja. A svi koji su bili oko njih pomogli su im predmetima od srebra, zatim zlatom, drugim dobrima, stokom i dragocenostima, pored svega onoga što su dobrovoljno prinosili. Car Kir je takođe izneo predmete koji su pripadali Gospodnjem domu, a koje je Navuhodonosor odneo iz Jerusalima i stavio u dom svog boga. Kir, car Persije, počeo je da ih iznosi pod nadzorom Mitridata, rizničara, koji ih je izbrojao i dao Sasavasaru, Judinom poglavaru. Znači, sve ono što je odneo vavilonski car i stavio u dom svog boga, to se sada vraća. Bilo ih je ovoliko: 30 zlatnih korpi, 1000 srebrnih korpi, 29 rezervnih posuda, 30 i tako dalje srebrnih. Sasarasar je sve to poneo kad je izgnanike poveo iz Vavilona u Jerusalim. Oni se vraćaju iz Vavilona u Jerusalim i nose ovo posuđe odlukom persijskog cara. Kao što je Bog nadahnuo Navuhodonosora, kao što smo čitali, koga Bog naziva svojim pomazanikom, da razori Jerusalim i da razori hram i da opljačka ove predmete, tako sada Bog nadahnjuje persijskog cara da uradi Božje delo. Drugo poglavlje. Ovo su sinovi one pokrajine izgnanici koji su se vratili iz zarobljeništva, a koje je Navuhodonosor, car Vavilonski, odveo u izgnanstvo u Vavilon.
i koji su se kasnije vratili u Jerusalim i Judu, svaki u svoj dom, oni koji su došli sa Zorovaveljom, Isusom, Nemijom, Sarejom, Relajom, Mardohejem, Vilsonom, Mislom, Vingovom, Reumom i Vanom. I sada ovdje imate spisak, ako vas interesuje možete čitati označene kosim snovima, ko se sve vratio, sve ima taksativno ko se vratio. U celom zboru ukupno je bilo 42.360 osoba, ne računajući njihove robove i robinje. Znači, imali su svoje sluge i sluškinje, ili, kako se to danas kaže, zaposlene, koji su kod njih radili. Kojih je bilo 7.337 sluga i sluškinja. Bilo je 200 pevača i pevačica. Imali su i pevače. Imali su 736 konja, 245 mazgi, 435 kamela i 6720 magaraca. Kada su došli do Gospodnjeg doma, koji je u Jerusalimu, neki od poglavara otačkih domova dobrovoljno su prilagali za dom Božji da bi bio podignut na svom mestu. U riznicu za izgradnju dali su prema svojim mogućnostima 61.000 drahmi zlata, 5.000 mina srebra i 100 svešteničkih haljina. Sveštenici, leviti i neki iz naroda, pevači, vratari i netineji nastanili su se u svojim gradovima. Svi Izraelci su se nastanili u svojim gradovima. Znači, vraćaju se kući. I ovih 10 plemena koji su pratili šta se dešava, ako su bili pametni, neki od njih su isto mogli da se vrate. Međutim, istorijski gledano, nisu se svi vratili. Nama lepo u Vavilonu. Nama lepo ovde u Persijskom carstvu. Ja se vraćam tamo da se ponovo seljakam. Ja. Je li vam to poznato? Evo kako sam se smestio ovde u Austriji, Nemačkoj, Švajcarskoj. Gde da se vraćam na rodnu grudu tamo, sve iz početka. Ovde su mi deca u školi, ovde sam se navikao, siguran posao, penzijsko, zdravstveno. Tako je bilo i ona vremena. 3. poglavlje. Kada je došao 7. mesec, sinovi Izraeljevi već su bili u svojim gradovima. Narod se okupio kao jedan u Jerusalimu. Tada je ustao Isus, Josedekov sin, sa svojim bratom sveštenicima i Zorovavelj, Salatilov sin, sa svojom braćom, pa su počeli da grade oltar Izraelovom Bogu, da na njemu prinose žrtve paljenice kao što je zapisano u zakonu Mojsija, Božjeg čoveka. A pravili oltar. Oni su podigli oltar na njegovom mestu jer su bili u strahu od drugih naroda. I počeli su da na njemu prinose žrtve paljenice Gospodu, jutarnje i večernje žrtve paljenice. Imali su strah. I da su krenuli da prinose žrtve i da se mole Bogu, da ih Bog zaštiti. Proslavili su praznik Senica kao što je zapisano i svaki dan su prinosili određeni broj žrtava paljenica kao što je bilo propisano za svaki dan. Zatim su prinosili redovne žrtve paljenice, žrtve za mladine i za sve praznike posvećene Gospodu kao i za sve one koji su spremno donosili dobrovoljni prinos Gospodu. Od prvog dana 7. meseca počeli su da prinose žrtve paljenice Gospodu, ali temelj Gospodnjeg hrama još nije bio položen. Oni su napravili oltar, prinosili su žrtve, ali temelj hrama još nije podignut. Hram je bio razoren do temelja. Klesarima i drugim majstorima davali su novac, a Sidoncima i Tircima hranu, piće i ulje da dovezu kedrovo drvo sa Livana morem do Jope, kao što je dozvolio persijski car Kir. Drvo sa Livana, najlepše drvo. Na zastavi današnje države Liban je slika kedrovog drveta. Ja sam nabavio esencijalno ulje kedra, pa eto da pomirišem. Pošto nemam kedar ovde. Livanski kedar kod mene na imanju. 8. stih. 2. godine posle njihovog dolaska na mesto doma Božjeg u Jerusalimu, 2. meseca, radove su započeli Zorovavelj, Salatilov sin i Isus i Josedekov sin, s ostalom svojom braćom sveštenicima i levitima i sa svima drugima koji su se iz zarobljeništva vratili u Jerusalim. Levite od 20 godina naviše postavili su da nadgledaju radove na Gospodnjem domu. Znači, Levijevo pleme su sveštenici i oni su to nadgledali. Oni su učeni svešteničkom poslu.
Ovi drugi ne mogu da budu svešnici. Samo pripadnici Levijevog plema mogu da budu svešnici. Znači, ko može da bude svešnik? Onaj kome je otac sveštenik. Kraj priče. Samo Leviti mogu da budu sveštenici. Po Bibliji. Isus sa svojim sinovima i svojom braćom i Kadmilo sa svojim sinovima, Judini sinovi, ustali su kao jedan da nadgledaju one što su radili na domu Božijem, a isto tako i Inadadovi sinovi i njihovi njihova braća Leviti. Levijevi sinovi, znači oni su učeni da budu sveštenici, oni su znali sve ove detalje koje su učili od svojih očeva. I to se prenosilo sa kolena na koleno. Kada su graditelji položili temelj za Gospodnji hram, ustali su sveštenici u službenoj odeći s trubama i Leviti, Asafovi sinovi s činelama, da hvale Gospoda onako kako je odredio David, car Izraela. Počeli su neizmenično da pevaju hvaleći Gospoda i zahvaljujući mu. On je dobar, večna je ljubav njegova prema Izraelu. A ceo narod je glasno klicao hvaleći Gospoda, jer je bio položen temelj Gospodnjeg doma. Položen je temelj Gospodnjeg doma. Sad će da se zida hram. Mnogi svešnici i leviti, poglavari otačkih domova, starešine koje su videle prethodni dom, glasno su plakali dok se pred njihovim očima polagao temelj ovog doma, dok su mnogi drugi sve glasa klicali od radosti. Tako narod nije mogao da razlikuje radosno klicanje od plača, jer je narod glasno klicao i vika se čula nadaleko. Kako su se radovali. Čudo Božje se dešava. Ispunjava se proročanstvo. Kraj 70 godina izgnanstva. Vraćamo se kući, obnovljamo hram. Bog je milostiv. 4. poglavlje. Kada su Judini i Venijaminovi protivnici, pazite, nema što da prođe, a da demoni ne rade svoj posao. Kada su Judini i Venijaminovi protivnici čuli da povratnici iz izgnanstva grade hram Gospodu Izraelovom Bogu, odmah su pristupili Zorovavelju i poglavarima otačkih domova i rekli im: i mi želimo da gradimo sa vama. Hoćemo i mi vama da pomognemo. Krvoloci, razbojnici. Evo mi da vam pomognemo. Pazite, ovo je vrlo važno. Ovo se danas s nama dešava. Kako demoni ubacuju svoje ljude. Hoćemo i mi da gradimo s vama, jer kao i vi tražimo vašeg Boga i njemu prinosimo žrtve od vremena Esar Adona, cara Asirije, koji nas je doveo ovamo. Ali Zorovavelj, Isus i ostali poglavari otačkih domova u Izraelu odgovorili su ime: nije na vama da s nama gradite dom našem Bogu, nego ćemo mi sami graditi dom Gospodu Izraelom Bogu, kako nam je zapovedio Kir, car Persije. Nisu oni imali ništa protiv što su oni Asirci i pripadnici drugih naroda. Oni su odlično znali kako oni žive. Da su to prevaranti. Da se lažno predstavljaju. Oni su odlično to znali. Mi smo čitali biblijske zapovesti. Bilo ko iz bilo kog naroda može da bude deo Božjeg naroda. Ako prihvati da živi po Božjim zapovestima. Ovi nisu živjeli po Božjim zapovestima. I oni su to odlično znali. To se odmah vidi. Oni su znali ko im je neprijatelj, ko nije. Nema ovde nikakvog šovinizma. Vi ste pripadnici drugog naroda, ne. Ili si Božji narod ili nisi Božji narod. Ako si Božji narod, to se vidi po tvom životu. Odmah te testiramo lako. Odmah ga testiramo. Jednostavni kriterijum. Jesi obrezan? Nisi. I praznuješ šabat. Znak između čoveka i Boga. Jedeš svinjetinu. Imaš kipove u kući. Sa 2-3 pitanja odmah sve jasno, sve čisto. Nema filozofije. Nisu oni to njih ni pitali, ali oni su znali kako oni žive. Kraj priče. Odmah. Banalne stvari. Naravno da je obrezanje srca najvažnije i sve drugo. Ali sa jednostavnim kriterijima, sa jednostavnim pitanjima odmah se testira. Nema oni šta njih da pitaju kad su oni znali kako vi žive. Oni su znali kako vi žive. Ne možete vi s nama da gradite dom. Tada je narod koji je bio u zemlji počeo da obeshrabruje Judin narod i da odvraća njihovo srce od izgradnje. Da obeshrabruje. Neznabošci. To isto kao i danas. Sve isto.
Pojavi se čovjek, hoće da živi zdravo, neće da se kurva, neće da skita, odmah skače, cela ekipa, familija, komšije, stručnjaci, rodbina. Pa šta je s tobom? Pa si normalan, pa si zastranio. Ajde da te odvedem kod psihologa da porazgovaraš malo. Pa zašto to radiš? Odmah kreće obeshrabrivanje. Samo krene čovjek nešto pametno da radi. Odmah mašinerija demonska skače. Demonska mašinerija. I unajmljivali su savjetnike da osujete njihove namere sve vreme dok je vladao Kir, car Persije, pa sve dok nije zavladao Darije, car Persije. Pazite, unajmljivali su savjetnike. Unajmljivali su ljude koji će da ohrabruju, da obeshrabruju Božji narod. Jer to nije isto kao danas. Imate plaćene ubice, to su ovi lažni novinari, plaćene ubice i kreće kidanje. Kreće čerečenje, huškanje. I sad ćete vidjeti šta se dešava. Isto kao i danas, sve isto. Za vreme vladavine Asvira, na početku njegove vladavine, napisali su tužbu. Slušajte ovo, satanisti, tužba. Isto kao i danas. Oni se žale vlastima. Pogledajte šta rade ovi, pogledajte šta rade. Napisali su tužbu protiv stanovnika Jude i Jerusalima. U danima Artakserska, Vislam, Mitridat, Taveilo i ostali njihovi drugovi pisali su persijskom caru Artaksersku. Evo imate ovde imena ovih satanista, ovih stručnjaka. I tad su bili satanski mediji, satanski stručnjaci, satanska policija koja nadgleda da li se radi nešto pametno. Pismo je bilo prevedeno na aramejski jezik i napisano aramejskim pismom. Pogledajte ko je pisao aramejskim jezikom i govorio. Persijski car. Kaže, Isus pričao aramejski. Šta je Isus pričao aramejski? To su, samo da se iskrivi istina, da se izokrene, razumete, Isus pričao aramejski. Čak snimaju filmove da Isus priča aramejski. Napisali stručnice, evo imaju njihova imena. Žale se persijskom caru. Reum, glavni upravitelj u carstvu, i Simsaj, pisar, napisali su caru Artaksersu sledeće pismo protiv Jerusalima. Evo imaju njihova imena, ovih satanista. Da svi znaju ko su satanisti najveći bili. Slušajte pismo. Reum, glavni upravitelj u carstvu, i Simsaj, pisar, i ostali njihovi drugovi, sudije, niži namesnici, s one strane reke, pisari, ljudi iz Oreha, Vavilonci, stanovnici Suze, to jest Elamci i ostali narodi koje je veliki slavni Asenafar izgnao i naselio po gradovima Samare i ostali s one strane reke. Znači, kurta i murta, što bi rekli. S koca i konopca skupili najgoru bagru. I ovo je prepis, dakle, ovo je prepis pisma koje su poslali. Caru Artaksersku, tvoje sluge, ljudi s one strane reke, sada, dakle, neka car zna da su judejci koji su od tebe stigli ovamo do nas, došli u Jerusalim, oni grade buntovnički i zli grad. Grade buntovnički i zli grad. Skupe se ljudi u prirodi, se šetaju, prave ustanak, prave štetu neku, smišljaju neko zlo. Znači, na splavu, u diskoteci, na gladijatorskoj areni, tamo je sve okej. Kockarnice, javne kuće, tamo je sve okej. Ali ako izađeš da radiš nešto pametno, izađeš da se šetaš, zdrav život, da se seli, sprave i zaveru, teoretičari zavere. Nećeš da se truješ, ti si teoretičar zavere. Oni grade buntovnički zli grad, obnavljaju zidine i popravljaju temelje. Neka car zna da ako ovaj grad bude ponovo sagrađen i njegove zidine dovršene, oni više neće plaćati ni porez, ni danak, ni putarinu, pa će to označiti gubitak za carske riznice. Oni se brinu za carske riznice, vidite oni. Oni se brinu da car ne osiromaši, pa car neće imati šta da jede. Vidite kako oni vole cara. Isto koji vi ovi danas, ovi stručnjaci. Oni se brinu za dobro države, zato oni objavljuju svojim medijima šta rade ovi nevaljalci. Jer oni brinu za dobrobit države.
pošto od dvora primamo platu, a oni su na državnim jaslama, isto koji ovi današnji, na državnim jaslama. Pošto od dvora primamo platu, nije dolično da gledamo kako se caru nanosi sramota i zato šaljemo ovo pismo i javljamo caru da se istraži u dnevnicima tvojih predaka. A primate platu od države, a? Pa što ne pokrenete neki privatan biznis? Pa onda ne brinete o caru. Nego ste na državnim jaslama, a vi brinete o caru. Pa ste na državnim jaslama zato što ste poltroni ili zato što brinete o državi i brinete o caru. Isto koji danas, sve isto. U dnevnicima ćeš naći i utvrdit ćeš da je ovaj grad buntovnički grad, da donosi gubitak carevima i pokrajinama i da se u njemu od davnih dana su se dizale bune. Zato je ovaj grad i bio razoren. Zato mi javljamo caru da ako ovaj grad bude ponovo sagrađen i njegove zidine dovršene, onda više nećeš imati svoj deo s one strane reke. Mi brinemo, care, za tebe da ti ne padneš na prosjački štap. Mi smo tvoji veliki prijatelji. Isto koji ovi plaćenički novinari. Oni brinu o državi, o zdravlju naroda. Car je poslao odgovor Reumu, glavnom upravitelju u carstvu, i Simsaju, pisaru i ostalim njihovim drugovima koji su živjeli u Samariji, kao i ostalima s one strane reke. Mir vama, evo, službeno pismo koje ste nam poslali razgovetno je pročitano predamnom. Zato sam izdao naredbu da se ta stvar istraži i utvrđeno je da je taj grad od davnih dana ustajao protiv careva i da su u njemu izbijale pobune i ustanci. Jerusalimom su carovali moćni carevi i vladali su nad svim što je bilo s one strane reke. Plaćao im se porez, danak i putarina. Zato sada izdajte naredbu da ti ljudi obustave posao, da ne bi ponovo sagradili grad dok ja ne izdam naredbu. Pazite da u izvršavanju toga ne bude propusta, da carevi ne bi imali još veći gubitak i štetu. Car kaže obustavlja se gradnja. Štetočina. I sad ovako izgleda, razumete, to tako ide u životu. Vi krenete nešto pametno da radite i odmah krenu prepreke. I tako vas Bog testira da li ćete da odustanete, da li ste uporni. Jer znate, ovi slabići, čim dođe prva prepreka, oni odmah počnu da kmeče, da se bune, ne mogu ja, teško je ovo. I odustanu. A onaj koji je uporan da bude na Božoj strani, on će da se bori. I pogledajte kako su ljudi koji su bili uporni nastavili da se bore i kako su pobedili. Znači, ovaj car donosi odluku, prekida se, obustavlja se. Kada je prepis službenog pisma cara Artakserksa bio pročitan pred Reumom i pisarem Simsajem i njihovim drugovima, oni su brzo otišli u Jerusalim kod Judejaca i oružanom silom ih primorali da obustave rad. Došla siledžija, došla ekipa. Tada je prestao rad na Božjem domu u Jerusalimu i tako je bilo sve do 2. godine vladanja Darija, cara Persije. Znači, jedno vreme je bilo prekinuto. Pazi dalje, 5. poglavlje. Agej prorok i Zaharija Idov unuk, prorok, prorokovali su judejcima koji su bili u Judi Jerusalimu u ime Izraelovog Boga koji je bio s njima. U to vreme su Zorovavelj, Salatelov sin i Isus Josedekov sin ustali i počeli ponovo da grade dom u Jerusalimu. Oni se digli i nastavili da rade. S njima su bili Božji proroci koji su im pomagali. U to vreme su Tatnaj, namesnik s one strane reke, Setar Vosnaj i njihovi drugovi došli kod njih i rekli im ovako: ko vam je naredio da gradite ovaj dom i postavljate ove grede? Došla satanska policija. Ko vam je rekao? Ko vam je dozvolio? Zatim su im rekli: kako se zovu ljudi koji grade ovu građevinu? Ali je na judejskim starešinama bilo oko njihovog Boga. Bog je bio na njima. Bog je rekao: samo vi gradite. Jer zapovest je izdata. A sad se pojavljuju ove štetočine koje će to da ometu. Tako da ih nisu prekinuli u radovima dok izveštaj nije stigao do Darija i dok se nije vratilo službeno pismo o tome. Ovo je prepis pisma koje su Tatnaj,
namesnik s one strane reke, Setar Vosnaj i njegovi drugovi niži namesnici s one strane rekle, poslali caru Dariju, poslali su mu izveštaj u kom je pisalo. Slušajte šta su napisali. Caru Dariju, u svemu ti želimo mir. Neka zna car da smo otišli u pokrajinu Judu u dom velikog Boga. Taj dom se gradi od dovaljanog kamena, a u zidine se postavljaju grede. Znači, bilo je teško kamenje, pa su ga dovaljali. Ti radovi se marljivo obavljaju i napreduju u njihovim rukama. Tada smo upitali tamošnje starešinje rekavši im, ko vam je naredio da gradite ovaj dom i postavljate ove grede? Pitali smo ih i za njihova imena da bismo ti javili i zapisali smo imena ljudi koji su im na čelu. Oni su nam ovako odgovorili. Mi smo sluge Boga nebesa i zemlje i gradimo ovaj dom koji je još pre mnogo godina bio sagrađen, koji je sagradio i dovršio veliki car Izraela. Ali zato što su naši očevi razgnevili Boga nebeskog, on ih je predao u ruke Navuhodonosoru, vavilonskom caru Haldejcu, i on je razorio ovaj dom i narod izagnao u Vavilon. Ali i prve godine Kira, vavilonskog cara, car Kir je izdao naredbu da se ponovo izgradi Božji dom. Car Kir je iznao iz hrama u Vavilonu zlatne i srebrne posude Božjeg doma, koje je Navuhodonosor bio uzeo iz hrama u Jerusalimu i donio ih u hram u Vavilonu i dao ih čoveku koji se zvao Sasavasar, koga je postavio za namesnika. I rekao mu je, uzmi ove posude, pa idi i ostavi ih u hramu u Jerusalimu i neka se Božji dom ponovo sagradi na ovom mestu. Kad je došao taj Sasavasar, položio je temelje Božjeg doma u Jerusalimu. Od tada pa do danas ponovo se gradi, ali još nije završen. A sada, ako je caru po volji, neka se u carevoj riznici u Vavilonu istraži da li je zaista car Kir izdao naredbu da se ponovo izgradi Božji dom u Jerusalimu, pa neka nam car pošalje svoju odluku o tome. Znači, ovi banditi su isposlovali dozvolu da se prekine rad. Ovi kažu, čekaj malo, mi imamo dozvolu od cara Kira da zidamo hram u Jerusalimu. Mi radimo sve po zakonu. 6. poglavlje. Tada je car Darije izdao naredbu da se sprovede istraga u arhivi riznice u Vavilonu. U Ekbatani, utvrđenom gradu u pokrajini Mediji, nađen je svitak u kome je bila zapisana ova odluka. Prve godine cara Kira izdao je car Kir naredbu za Božji dom u Jerusalimu. Neka se taj dom ponovo izgradi kao mesto gde će se prinositi žrtve. Neka mu se utvrde temelji, neka bude visok 60 lakata i širok 60 lakata. Neka ima 3 reda dovaljanog kamenja i 1 red greda. Trošak neka snosi carev dom. Pazite, ne samo da je Bog delovao na cara da da dozvolu da se zida hram, nego obezbedio i sredstva. Neznabožac finansira izgradnju Božjeg doma. Isto tako neka se vrate zlatne i srebrne posude iz Božjeg doma koje je Navuhodonosor uzeo iz hrama u Jerusalimu i doneo u Vavilon i neka se odnesu u hram u Jerusalimu i neka budu stavljene u Božji dom. Sada Tatnaju, namesniče s one strane reke, Setar Vosnaju i vi, njihovi drugovi, niži namesnici s one strane reke, držite se podalje od tog mesta. Ste čuli sad banditi? Da se držite podalje od tog mesta. Je li jasno? Je li jasno? Pustite neka se radi na domu Božjem, neka judejski namesnik i judejske starešine ponovo izgrade dom Božji na njegovom mestu. Evo, izdajem naredbu kako da postupate s tim judejskim starešinama da bi se ponovo izgradio dom Božji. Neka se tim ljudima bez odlaganja i neprekidno podmiruju troškovi iz carske riznice za poreze s one strane reke. Neka im se svaki dan daje šta god treba, junci, ovnovi i jaganjci za žrtve paljenice Bogu nebeskom, pšenica, sol, vino i ulje, kao što kažu sveštenici u Jerusalimu, kako bi mogli da prinose žrtve koje su ugodne Bogu nebeskom i da se mole za život cara i njegovih sinova. Ovi su tražili da se ukide, da se prekine gradnja hrama. A pazite šta su dobili. Ima da plaćate tamo tim graditeljima da zidaju hram, je li jasno? Znači, nemoj da ste mrko pogledali tamo te što ga zidaju, kad Bog utiče. I da im obezbedite sve što im treba. Sve što budu tražili da im se daje, jasno?
Nema da pošaljem odavde ekipu, pa ćete vidjeti kako ćete da prođete. Da zidaju hram i da se mole za cara i za njegove sinove. Molitva pravednika puno znači. Molitva pravednika puno znači. Ulagati u pravedne ljude je najveće bogatstvo. Jer oni šire pravdu i oni se mole za tebe. Razbojnika, bezbožnika. Oni se mole za tebe, da te Bog ne sprži. Osim toga, izdajem naredbu da se svakom ko prekrši ovu naredbu izvadi greda iz njegove kuće, pa neka na nju bude obešen, a od njegove kuće neka se napravi smetlište. Ko se suprotstavi gradnji Božjeg hrama, bit će obešen na gredu svoje kuće, a od njegove kuće se napravi smetlište. Neka Bog koji je tamo nastanio svoje ime obori svakog cara i svaki narod koji pruži ruku da prekrši ovu naredbu i razori dom Božji u Jerusalimu. Ja, Darije, izdajem ovu naredbu, neka se odmah izvrši. Ovo sad što čitamo, ovo je slika budućih događaja, kada se bude zidao novi hram u Jerusalimu. Sve ovako. Ovo neće da kaže jedan car, nego svi carevi. Svi svetski carevi će da saviju kolena pred nebeskim Bogom. To piše u Bibliji. Kaže Bog, poklonit će mi se svako koleno. Svako koleno će mi se pokloniti. Ali dobro, ljudi misle da je Biblija izmišljena priča. Teorija zavere. U Bibliji ima 1000 proročanstva, sva su se proročanstva ispunile, osim još ovo malo za posljednje vremena. To niko ne čita, to nikog ne interese. Imaju pametnije stvari da čitaju. 13. stih. Tada su Tatna i namestnik s one strane reke, Vetar, Vosna i njihovi drugi odmah učinili onako kako je zapovedio car Darije. Judejske starešine su gradile i napredovale ohrabrene prorokovanjem Agija proroka i Zaharije Idovog unuka. Bog je imao svoje ljude u narodu koji su ih duhovno ohrabrivali. I završili su izgradnju po naredbi Izraelovog Boga i po naredbi Kira, Darija i Artaksersa, cara Persije. Završili su ovaj dom 3. dana meseca Adara i to je bilo 6. godine vladana cara Darija. Sinovi Izraelovi, svešnici, leviti i ostali povratnici iz izgnanstva radosno su održali svečanost povodom posvećenja Božjeg doma. Na svečanosti povodom posvećenja Božjeg doma prineli su 100 junaca, 200 ovnova, 400 jaganjaca i kao žrtvu za greh za ceo Izrael 12 jaraca prema broju Izraelovih plemena. Postavili su sveštenike po njihovim grupama i levite po njihovim redovima da služe Bogu u Jerusalimu kako je propisano u Mojsijevoj knjizi. Ovo je ko da čitamo buduće događaje. Čitali smo knjigu proroka Ezekilja, opis izgradnje 3. hrama, a ovo je opis 2. hrama. Povratnici iz izgnanstva proslavili su Pashu 14. dana 1. meseca. Proslavili Pashu, uspomenu na izlazak iz Egipta. Najznačajniji praznik. Svešnici i leviti su se očistili kao jedan i svi su bili čisti. Zatim su zaklali pashalnu žrtvu za sve povratnike iz izgnanstva, za svoju braću, sveštenike i za sebe. Tada su sinovi Izraelovi koji su se vratili iz izgnanstva jeli sa svima koji su se odvojili od nečistoće naroda te zemlje i pridružili im se da traže Gospoda Izraelovog Boga. Znači, odvojili se od nečistoće, prestali da rade gadne stvari okolnih naroda. Ako radiš gadne stvari, ne možeš da prisustvuješ Božjem saboru. Kraj priče. Ne može. Ne možeš igraš vatrom da ti sleti munja ko što su poginuli Aronovi sinovi. To su ozbiljne stvari. Možeš u božačkim zemljama da se glupiraš i da praviš majmunarije i prljavštine. Ali ako to budeš radi u zemlji koja je posvećena za sve te stvari, onda ćeš mnogo loše da prođeš. Pogledajte kako su prošli ovi koji su se tako ponašali. Kako je Bog sve razvalio i razvalio i hram. 7 dana su radosno slavili praznik beskvasnih hlebova, jer ih je Gospod razveselio i obratio k njima srce cara Asirije da ojača njihove ruke u radovima na domu Gospoda Izraelovog Boga. Znači, Bog je delovao preko neznabožačkih vladara.
Bog nadahne za božaškog vladara. Posle tih događaja za vreme vladanja persijskog cara Artakserska, Jezdra, sin Seraje, sina Azarije, sina Helkije, sina Saloma, sina Sadoka, sina Ahitova, sina Amrije i tako dalje, sina Arona, svešteničkog poglavara, znači direktni potomak Arona, Jezdra. Arona, prvosveštenika, Mojsijevog brata. Taj Jezdra je otišao iz Vavilona. On je bio vešt prepisivač Mojsijevog zakona koji je dao Gospod, Izraelov Bog, i car mu je dao sve što je tražio, jer je ruka Gospoda njegovog Boga bila nad njim. Kad je Bog sa njim, nema prepreke. Neki od Izraelovih sinova, od sveštenika, levita, pevača, vratara i netineja, otišli su u Jerusalim 7. godine cara Artaksesa, a Jezdra je došao u Jerusalim 5. meseca 7. godine tog cara. Prvi dan 1. meseca odredio je za polazak iz Vavilona i 1. dana 5. meseca stigao u Jerusalim, jer je dobra ruka njegovog Boga bila nad njim. Jezdra je pripremio srce svoje da istražuje Gospodnji zakon, da postupa po njemu i da u Izraelu poučava propisima i pravdi. On kao potomak Arona, prvosveštenika, dobar prepisivač Božjeg zakona, tad nisu bile štamparske mašine, nego su se prepisivale Biblije. On je bio štamparska mašina koja je prepisivala. Prepisivači, masoreti. I on je krenuo da poučava Božji narod. Božjem zakonu. Ovo je prepis pisma koje car Artakses dao svešteniku Jezdri, prepisivaču, koji je prepisivao zapovesti i propise koje je Gospod dao Izraelu. On je prepisivao zapovesti, što je najvažnije, prepisivao Toru. Kako čovjek treba da živi, koji su zakoni života. Slušajte tekst pisma cara persijskog. Artaksers, car nad carevima, svešteniku Jezdri, prepisivaču zakona Boga nebeskog, mir tebi. Evo, izdao sam naredbu. Kogod u mom carstvu od Izraelovog naroda i njegovih sveštenika i levita želi da pođe s tobom u Jerusalim, neka ide. Pazite kakva naredba. Slobodni ste da se vrate kući. Jer su car i njegovih 7 savjetnika naredili da se ispita kako stoje stvari u vezi sa Judom i Jerusalimom u skladu sa zakonom tvog Boga što ti je u ruci, i da se odnese srebro i zlato koje su car i njegovi savjetnici dobrovoljno dali Izraelovom Bogu, koji prebiva u Jerusalimu, i sve srebro i zlato koje ćeš prikupiti u celom Vavilonskoj pokrajini zajedno sa poklonom naroda i sveštenika koji dobrovoljno daju za dom svog Boga Jerusalimu. Tim novcem odmah kupi junce, ovnove, jagance i prinose od žrta i žrtve levanice i prinesi ih na oltaru doma vašeg Boga u Jerusalimu. Ne samo da car daje dozvolu da se sazida Jerusalim i hram, nego on to još i finansira. Sa srebrom i zlatom što preostane ti i tvoja braća učinite onako kako smatrate da je dobro, po volji svog Boga učinite. Sve posude što si dobio za službu u domu svog Boga ostavi pred Bogom u Jerusalimu i sve što još treba za dom tvog Boga, a što treba da nabaviš, podmiri iz careve riznice. Sve što ti treba uzmi. Sve. Samo idi tamo na blagajnu i reci ti si taj i taj, ovaj zna tamo, uzmi sve što ti treba. Kad Bog nadahne, ne zna božaškog cara. Ja, car Artaksers, izdao sam naredbu svim rizničarima s one strane reke. Sve što sveštenik Jezdra, prepisivač zakona Boga nebeskog, zatraži od vas, dajte mu bez odlaganja. I do 100 talenata srebra, 100 kora pšenice, 100 bati mladog vina, 100 bati ulja, a soli neograničeno. Neka se sve što naredi Bog nebeski izvrši u svojoj revnosti za dom Boga nebeskog, da ne bi došao gnev na carevu zemlju i na njegove sinove. Uplašio se nebeskog Boga. Možda odeš u bilo koju banku i samo dođi tamo na šalter, reci ja sam te poslao. I traži para koliko god hoćeš, u prevodu. Da ne dođe gnev na ovu zemlju, da nas ne spali ovaj odozgo. To će sutra da se desi, dragi prijatelji. To će sutra da se desi. Lako će carevi da pričaju.
Vidiš ove pobožne ljude koje smo do juče ismejavali i rugali im se. Sve što traže, dajte im. Da njihov Bog ne bi, gledaj šta radi, da nas ne bi spalio sve ovde. Ovo je slika budućih događaja. Još vam se daje na znanje i to da se ni jednom svešteniku, levitu, muzičaru, vrataru, netineju, ni onome ko radi na domu Božjem ne sme nametnuti porez, danak ili putarina. Ima dok su zidali Jerusalim i hram, imali su muzičare. Nisu imali tranzistore kao danas, puste muziku pa radi tamo na građevini. Ne, imali muzičare, uživo muzika. I muzičari se plaćaju. Car plaća muzičare da sviraju graditeljima. Sve plaća car. Plaća kad ga ovaj odozgo stisne. I kad ga nadahne. Nekad ga nadahne, nekad kad neće sluša, stavi mu nogu za vrat pa da viš kako će sluša. Bitanga, ne zna Božačka. A ti, Jezdra, po mudrosti svog Boga koja ti je data, postavi poznavaoce zakona i sudije da sude celom narodu s one strane reke, svima koji znaju zakone tvog Boga, a ko ih ne zna, vi ga poučite. Ko se ne bude držao zakona tvog Boga i carevog zakona, nekad se nad njim odmah izvrši presuda, bilo tako što će biti pogubljen, prognan, novčano kažen ili bačen u zatvor. Ko ne bude slušao zapovesti tvog Boga, možda radite s njim šta hoćete. To je ozbiljna priča. Vidio car da je situacija ozbiljna. Neka je blagosloven Gospod, Bog naših praočeva, koji je sve to stavio caru u srce kako bi se ukrasio Gospodnji dom u Jerusalimu. A prema meni je pokazao milost tako da sam stekao naklonost cara i njegovih savjetnika i svih moćnih carevih knezova. I ja sam dobio snagu, jer je ruka Gospoda mog Boga bila nadamnom, pa sam okupio Izraelove poglavare da pođu sa mnom. 8. poglavlje. Ovo su poglavari otačkih domova i ovo je rodoslovni zapis onih koji su pošli sa mnom iz Vavilona za vreme vladavina cara Artakseksa. I sad ovde ima ko je pošao sa njim. Svima sve zapisano. Jezdra zapisao. Možete da čitate ako hoćete imena ovih ljudi. 15. stih. Okupio sam ih na reci koja teče prema Avi. Tamo smo bili ulogoreni 3 dana da bih mogao da pregledam narod i sveštenike, ali nisam našao nikoga od levita. Zato sam poslao po poglavare Elijazara, Arila, Semaju, Elnatama, Jariva, Eltana, Natana, Zahariju i Mesulama i po učitelje Jojariva i Elnatana. Dao sam im zapovest za Ida, koji je poglavar u mestu Kasifiji, i stavio sam u njihova usta reči koje će reći Idu i braći njegovi Netinejima u mestu Kasifiji, da nam dovedu sluge za dom našeg Boga. Pošto je dobra ruka našeg Boga bila nad nama, doveli su nam mudrog čoveka od Malijevih sinova, Levijevog unuka, Izraelovog sina, naime Sereviju i njegove sinove i njegovu braću, njih 18, i Asaviju i s njim i Jesaja od Meradedevih sinova, njegovu braću i njihove sinove, njih 20. Od Netineja koje su David i knezovi dali u službu levitima, 220 Netineja koji su bili poimence određeni. Bez teološki pismenih ljudi ne može da se pravi država, ne može da se zida grad, ne može da se pravi hram. Ključ su teološki pismeni ljudi. To je najveće bogatstvo. Ljudi koji znaju Božji zakon. Kaže Jezdra, nemamo levite, nemamo ljude koji znaju Božji zakon. Jer leviti su bili posvećeni, trebali su svi da znaju, ali leviti su bili teološka elita. Nema levita. Kako ćemo da završavamo posao kad nemamo teološki pismene ljude? Ko će budu predvodnici u duhovnom smislu? 21. stih. Zatim sam tamo na reci Avi oglasio post da bismo se ponizili pred našim Bogom i da bismo od njega zatražili da nam pokaže pravi put za nas, za našu decu i za sve naše blago. Bilo me je sramota da tražim od cara vojsku i konjanike da nas putem štite od neprijatelja, jer smo rekli caru, ruka je našeg Boga nad svima koji ga traže na njihovo dobro,
a njegova snaga i njegov gnev protiv svih onih koji ga napuštaju. Zato smo postili, molili se svom Bogu za to i on je uslišio našu usrdnu molitvu. Oni su se molili Bogu da ih zaštiti od pljačkaša i bandita kad budu išli prema Jerusalimu. Nisu hteli da traže stražu i vojsku od persijskog cara, mogli su. Uzdamo se u našeg Boga. Da ne kažu neznabošci, eto, koji je taj vaš Bog što vas ne štiti? Ne treba nam telesna straža. Bog nas štiti na našem putu. Tada sam od svešteničkih poglavara izdvojio 12 Seraviju, Asaviju i s njim 10 njihove braće. Izmjerio se im srebro, zlato i posude prilog za dom našeg Boga koji su priložili car, njegovi savjetnici, njegovi knezovi i svi Izraelici koji su se tamo našli. Izmjerio sam im na ruke 650 talanata srebra, 100 srebrnih posuda u vrednosti od 2 talanata, 100 talanata zlata, 20 malih zlatnih pehara u vrednosti od 1000 darika i 2 predmeta od dobrog blistavo crvenog bakra skupocnog kao zlato. Imate dole u opisu koliko su vredili svi ovi novčići, a imate i na kraju Biblije tabelu. Tada sam im rekao, vi ste pred Gospodom sveti i ovi predmeti su sveti i ovo srebro i zlato su dobrovoljni prinos Gospodu Bogu vaših praočeva. Dobro to čuvajte dok sve ne izmerite pred svešteničkim i levitskim poglavarima i pred knezovima Izraelovih očeva u Jerusalimu i trpezarima Gospodnjeg doma. Tako su sveštenici i leviti primili izmereno srebro, zlato i posude da bi ih odneli u Jerusalim u dom našeg Boga. 12. dana 1. meseca krenuli smo od reke Ave na put u Jerusalim, a ruka našeg Boga bila je nad nama i on nas je izbavljao od ruku neprijatelja i od zaseda na putu. Bog ih je štitio sve vreme. Tako smo stigli u Jerusalim i tamo smo ostali 3 dana. 4. dana smo izmerili srebro, zlato i posudu u domu našeg Boga na ruke Merimotu, sinu sveštenika Urije, s kojim je bio Eleazar, Finesov sin, a s njima su bili Leviti, Jozavad, Isov sin i Noadija, Vinujev sin. Kad je sve bilo izbrojano i izmereno, bila je zapisana težina svega. Oni koji su došli iz zarobljeništva, povratnici iz izgnanstva, prineli su žrtve paljenice Izraelovom Bogu, 12 junaca za ceo Izrael, 96 ovnova, 77 muških jagnjaca, 12 jaraca kao žrtvu za greh. Sve to kao žrtvu paljenicu Gospodu. Zatim smo careve zapovesti predali carevim namjesnicima s one strane reke i oni su podupirali narod i dom Božji. Tamo su bili predstavnici persijskog cara. Jer to je bila okupirana teritorija. Znači, vi možete da zidate grad, Jerusalim i hram, ali to je persijska država. Ne možete da radite tu šta hoćete. Imaju carevi namjesnici. Jezdra došao, dao im pismo od persijskog cara, izvoli, pročitajte. Izvolite, gradite. Šta god vam treba, samo recite. 9. poglavlje. Kad se sve to završilo, prišli su mi knezovi i rekli. Slušajte sad ovo. Oni su stigli u Jerusalim, Jezdra je stigao, dao carevo pismo carevim namjesnicima, a onda dolaze knezovi judejski i kažu mu. Izraelski narod, sveštenici i leviti nisu se odvojili od drugih naroda i njihovih gadosti, to jest od Hananaca, Heteja, Ferezeja, Jevuseja, Amonaca, Moavaca, Egipćana i Amoreja. Jer su za sebe i za svoje sinove uzimali njihove kćeri i tako su se oni, sveti rod, pomešali sa drugim narodima, a ruka knezova i upravitelja prednjačila je u toj nevernosti. Ženili se sa pagankama. Kaže, mi smo došli ovde da zidamo hram i da zidamo Jerusalim, a ovi Izraelci, ovi judejci, mnogi od njih su se ženili i oni i njihovi sinovi sa pagankama. Što je najstrože zabranjeno po Tori, po Božjem zakonu. I sad će oni da žive u Jerusalimu. Kad sam to čuo, razderao sam svoju haljinu i svoj ogrtač, počeo da čupam kosu i bradu.
I tako sam sedeo duboko potresen. Svi koji su se bojali onoga što je Izraelov Bog rekao o nevernosti onih koji su se vratili iz izgnanstva, okupili su se oko mene dok sam sedeo tako duboko potresen sve do večernjeg prinosa od žita. Ovi pravednici koji su bili ispravni skupili se oko jezre. U vreme večernjeg prinosa od žita ustao sam od svog poniženja i razderane haljine i ogrtača, pao na kolena i raširio ruke prema Gospodu svom Bogu. Tada sam rekao: Bože moj, stidim se i sramota me je da podignem lice k tebi. Bože moj, jer su se prestupi naši namnožili preko glave naše i krivice naša doprla do neba. Od vremena naših praočeva pa do danas snosimo veliku krivicu i zbog svojih prestupa smo mi, naši carevi, naši svešnici bili predati u ruke carevima okolnih zemalja pod mač, u zarobljeništva kao plen i na sramotu kao što je to i danas. A sad nam ti, Gospode, Bože naš, ukazuješ milost i ostavio si nam preživele i dao da budemo na sigurnom u tvom svetom mestu, da bi podario sjaj našim očima, Bože naš, i dao nam malo života u našem ropstvu. Jer mi smo sluge, ali nas u ropstvu našem nisi ostavio, Bože naš, nego nam daješ milost, pa smo stekli naklonost pred pesijskim carevima i daješ nam život da bismo tebi, našem Bogu, podigli dom i obnovili njegove ruševine i štitiš nas kamenim zidom u Judi i Jerusalimu. Šta sada da kažemo, Bože naš, posle svega šta se desilo? Jer smo ostavili tvoje zapovesti, koje si dao preko slugu svojih proroka govoreći: zemlja u koju idete da je zauzmete, nečista je zemlja zbog nečistoće naroda koji su u njoj, zbog njihovih gadosti kojima su je napunili od jednog do drugog kraja u svojoj nečistoći. Znači, zašto je zemlja nečista? Zato što se u njoj rade gadne stvari. Zato ne dajte svoje kćeri njihovim sinovima, niti njihove kćeri uzimajte za svoje sinove. Ne smeš da daš i da učiš sina i ćerku da se udaje za paganina. Pa on je dobar, ima dobru platu. Viš kako je lep. On ne poštuje Božje principe, on ne poštuje Božje zakone. Nemoj da daješ svoje sinove i kćeri za pagane. Nemojte nikada tražiti njihov mir ni njihovo blagostanje da biste postali jaki i jeli šta je dobro u toj zemlji i zauzeli je za svoje sinove doveka. Nemoj da tražite njihov mir, njihovo blagostanje, njihov novac. Ako hoćeš da budeš jak, ako budeš radio to što oni rade, propašćeš. I to je slika današnjeg zapada. Samo pare, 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 a duhovni sunovrat. I samo se o parama priča među neznabošcima. Svi oblici nemorala legalizovani, svi oblici destrukcije i samodestrukcije legalizovani. Samo se o parama priča. Pare, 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 pare. I svi trče za pare. Koga interesuje moral, zdravlje, higijena, da sačuva svoje dete, da pazi s kim se druži, s kim se ženi. Posle svega što je došlo na nas zbog naših zlih dela i naše velike krivice, jer si ti, Bože naš, umanjio težinu našeg prestupa i dao si nam ove preživele, zar ćemo opet kršiti tvoje zapovesti i sklapati brakove s narodima koji čine takve gadosti? Zar se ti ne bi razgnevio na nas, tako da niko ne bi ostao niti preživeo? Gospode Bože Izraelo, ti si pravedan, jer smo ostali i preživeli, kao što se danas vidi. Jer evo, mi smo pred tobom sa svojom krivicom, premda se s takvom krivicom ne može stajati pred tobom. Počinili smo greh, Bože, koji je neoprostiv. Ovo je strah, kako ovo da se reši? Ali ima rešenje. Bog nadahne pametnog čoveka da iznese rešenje. Ima rešenje iz svake situacije. Ne postoji problem koji ne može da se reši. Samo kad se čovjek okrene Bogu. 10. poglavlje. Kad se Jezdra pomolio i priznao grehe, plačući i ležeći pred domom Božjim, okupilo se oko njega veoma veliko mnoštvo Izraelaca, muškaraca, žena i dece, i narod je gorko plakao. Tada je Sehanija, Jehilov sin od Elamovih sinova, rekao Jezdri: mi smo bili neverni našem Bogu, uzimajući sebi žene tuđenke iz drugih naroda, ali još ima nade za Izraela. Ima nada.
Sklopimo sada savez sa našim Bogom. Obećajmo da ćemo otpustiti sve žene i decu koju su rodile, kao što je odredio Gospod naš Bog i oni koji se boje zapovesti, tako da se postupi po zakonu. Ustani, jer je to tvoja dužnost, a mi ćemo biti uz tebe, budi jak i kreni na posao. Pazite ovo, šta bi sad rekli ovi liberali i feministi? Šta? Šta ćete doterate žene i decu? Vidi, prijatelju, ženio si se sa pagankom. Ona ti je rodila decu. Ako paganka hoće da živi po Božjem zakonu, sve je u redu. Sve je u redu. Ali ove paganke nisu htjele da žive po Božjem zakonu. A ovo su paganke, ja sam se udala za Judejca, on ima svog Boga, ja imam mog Boga. Ona će da vas pitava decu. Kakva će ta deca da budu? Otac priča jedno, majka priča drugo. Kakva će to deca da budu? Znači sve žene koje su bile lojalne judejskom Bogu, Bogu nebesa i zemlje, kao da su im svi preci bili Judejci. Ali ovdje se radi o ženama koje su paganke, koje se bave prizivanjem demona, koji se bave vračbinama, astrologijom i svim paganskim i gadnim stvarima, obožavanjem prljavština, nezdrava ishrana, jedenje nečiste hrane i tako dalje i tako dalje. I tako uče svoju decu. I to je slika koju mi imamo danas. Kaže, šta da radim? Moja žena neće. Moj muž neće. Evo ti odgovor na pitanje. Oteraš. Skloniš se od budale. Ako ne možeš da oteraš, skloniš se. Da tako sačuvaš svoj život. Da dođeš na zelenu granu i onda da pokušaš da pridobiješ decu da dođu kod tebe na zelenu granu. Dok si u brlogu, nema spasa ni tebi ni tvoje deci. Kad ti izađeš na zelenu granu, onda postoji šansa da ta deca dođu kod tebe. Ima Bog načina kako će tu decu da izbavi. Ima Bog načina. Koliko god je situacija teška i zakoni štite onoga koji je destruktivan. 5. stih 10. poglavlje. Tada je Jezdra ustao i zakleo svešteničke poglavare, levite i sve Izraelice da učine kako je bilo rečeno. I oni su se zakleli. Jezdra je ustao ispred doma Božeg i otišao u trpezariju Jonana, Elijaseovog sina. Premda je tamo ušao, nije jeo hleb niti je pio vodu, jer je tugovao zbog nevernosti onih koji su se vratili iz izgnanstva. Tada su po svoj judinoj zemlji i po Jerusalimu proglasili da su svi povratnici iz izgnanstva okupe Jerusalimu. Prema odluci knezova i starešina, kogod ne dođe u roku od 3 dana, sve imanje njegovo biće zaplenjeno i on će biti odvojen od zbora onih koji su se vratili iz izgnanstva. Tako su svi ljudi iz Judinog i Venijaminovog plemena u roku od 3 dana se okupili u Jerusalimu, naime 9. meseca 20. dana tog meseca. Ceo narod je sedeo na otvorenom pred domom Božim, drhteći zbog svega što se dogodilo i zbog kiše. Drhtali su zbog Boga, a plus im je poslao kišu. Na kraju je sveštenik Jezdra ustao i rekao im: vi ste postupili neverno uzimajući sebi žene tuđinke i tako ste umnožili Izraelovu krivicu. Ali sada priznajte greje Gospodu Bogu svojih praočeva i izvršite njegovu volju i odvojite se od drugih naroda i od žena tuđinki. Tada je ceo zbor glasno odgovorio: učinit ćemo tačno onako kako si nam rekao. Ali naroda ima mnogo, a sada je vreme kiša i ne može se stajati napolju. Osim toga, taj posao se ne može završiti za dan ili 2, jer smo mnogo sagrešili. Zato te sada molimo da naši knezovi zastupaju ceo zbor i neka svi iz naših gradova koji su sebi uzeli žene tuđinke dođu u određeno vreme i s njima starešine i sudije iz svakog grada, sve dok ne odvratimo od sebe žestoki gnev našeg Boga koji smo ovim izazvali. Međutim, znači oni kažu, pa ne možemo sad odmah, ne možemo, evo pada kiša, ne možemo. Međutim, Jonatan, Asajlov sin i Jazija, Tekujev sin,
Bili su protiv toga, a podupirali su ih Leviti, Mesulam i Savetaj. Ali i povratnici iz izgnanstva učinili su kako je bilo rečeno. Svešnik Jezdra i poglavari otačkih domova po domovima svojih očeva, svi poimence, odvojili su se i prvog dana 10. meseca seli su da sve ispitaju. Do prvog dana prvog meseca završili su sa svima koji su sebi uzeli žene tuđinke. Među onima koji su uzeli žene tuđinke bilo je i nekih svešteničkih sinova, od sinova Isusa i Josedekovog sina i njegove braće Masije, Elijazar, Jarev i Godolija. Ali oni su pružili ruku i tako obećali da će otpustiti svoje žene i da će zato što su krivi prineti ovna iz stada za svoju krivicu. I sad ovdje imate spisak ovih koji su uzeli žene tuđinke. Svi su oni uzeli sebi žene tuđinke, ali su otpustili te žene i njihove sinove. Oženio se sa pagankom, ona postane judejka, nema nikakvih problema. Pa kakve to veze ima kom se Bogu molimo? Ti se moliš svom Bogu, Jahveu, ja imam mog Boga Marduka, mog Boga Vala, kakve to veze ima? Ili ja tebe diram nešto? Jel ti kuvam ručak, jel ti sve pripremam, jel ti perem noge, sve što hoćeš ja radim, šta sad ti? Tebi smeta, šta ti smeta onaj kip tamo kod mene u sobi, šta ti smeta? Evo ja tebi sve spremam šta ti hoćeš, šta tebi smeta što ja ovdje jedem svinjetinu? Šta tebi smeta? To mi je slika onoga danas. Ne mogu, Miroljube ne mogu. Neće moja žena. Moja žena neće. Ne mogu decu da ostavim. Pa ne trebaš da ih ostaviš, treba da ih spasiš. A da bi spasio decu, moraš sebe prvo da spasiš. Imate i suprotne slučaje. Žena udala se za paganina. Pa nije on bio takav Miroljube u početku. U početku bio normalan. Bio normalan. I ovi su bili normalni u početku, pa zastranili. I to je bila, dragi prijatelji, knjiga Jezdrina, da vidite kako je bilo, kako je proteklo izgradnja i obnova Jerusalima u vreme persijskih careva. U sledećoj emisiji, ako da Bog, čitat ćemo knjigu Nehemijinu. Čitat ćemo dalje o povratku izgnanika iz Vavilona, odnosno iz Persije. U opisu ovog videa imate ovu Bibliju u elektronskoj formi, možete da kupite, možemo besplatno vam pošljemo ako nemate para. Ako imate neke pitanja, možete da pitate. Hvala vam na pažnji, ako da Bog, vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav!